Funkcioner Saveta za nacionalnu bezbednost SAD-a Ryan Tully preneo je drugim učesnicima Beogradskog bezbednostnog foruma poruku američkog predsjednika Donalda Trumpa Beogradu i Prištini da nastave da rade na realizaciji sporazuma iz Vašingtona. Trump veruje da ekonomska saradnja može doprineti boljim odnosima dve strane, rekao je Tully, inače zamjenik pomoćnika direktora Saveta za nacionalnu bezbednost SAD-a za Evropu i Rusiju. On je na online panelu na kojem su učestvovali i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i kosovski premijer Abdullah Hoti rekao da je predsjednik SAD-a posle 20 godina ograničenog napretka u odnosima dve strane, rešio da u središte procesa normalizacije njihovih odnosa stavi ekonomiju. Predsjednik snažno veruje u čvrste ekonomske veze između Beograda i Prištine, uključujući i privredni rast i stvaranje radnih mesta, rekao je Tully na panelu pod nazivom Beograd-Priština nema rešenja bez poverenja. Potrebno je izgraditi poverenje između dva partnera, nedostatak formalnih ekonomskih kanala između Beograda i Prištine je komplikovalo i najprostije transakcije, počevši od čekanja na prelazima ili nedostatak saobraćajnih veza u je Tully. On je istakao da je to sve uticalo na odnose, na odliv mozgova, što također utiče i na zapošljavanje. U Vašingtonu su, kaže, pomenuti glavni koraci koji treba da se preduzmu i da su oba lidera pokazala veliku hrabrost i posvećenost obavezama. Podseća i da je američka delegacija posetila Beograd i Prištinu kako bi učinila operativnim ciljeve od 4. septembra. Oni su sad otvorili kancelariju u Beogradu, a postoji još jedan tim u Beogradu koji radi sa drugim predstavnicima američke administracije i bavi se pitanjem energetike i da pomognu pitanju energetske diversifikacije kao značajnom bezbednostnom pitanju, rekao je Tully. Zahvalio je kolegama iz Evrope i rekao da ih SAD podstiče da dalje rade na razvoju ekonomskih odnosa. Kaže da su bili i u bliskom kontaktu sa kolegama iz Evrope i da će rado nastaviti da podržavaju Beograd i Prištinu tokom izgradnje ekonomskog poverenja. Nadam se da ćemo stvoriti potrebne uslove da dva lidera reše te već dugo prisutne izazove, zaključio je Tully.